Od 1996. do prošle godine na područje Tuzlanskog kantona vratilo se oko 19.000 osoba, a u istom periodu u 13 općina u entitetu Republika Srpska koje gravitiraju Tuzlanskom kantonu, na svoje ognjišta se vratilo nešto više od 79.000 građana. Kantonalna vlada i resorno ministarstvo svake godine ulažu velika sredstva kako bi pružili podršku povratku. Oko 181.000 konvertibilnih maraka odobreno je putem javnih poziva za nabavku mehanizacije, priključak za mehanizaciju krupne i sitne stoke, plastenika, sistema za navodnjavanje, mašina i alata za obrtničke djelatnosti. Sredstva su dobile po 24 porodice u Tuzlanskom kantonu i entitetu Republika Srpska. Pored toga, oko 42.000 konvertibilnih maraka je određeno drugim nivoima vlasti za hitne intervencije na infrastrukturnim objektima u povratničkim naseljima. Za subvenciju troškova električne energije u kolektivnim centrima utrošeno je oko 99.000 konvertibilnih maraka. Želje za povratkom još uvijek ima. Još uvijek, znači, ima želje za povratkom, pogotovo ima želje da se, mi smo ranije jedne godine realizovali izgradnju kuća, odnosno rekonstrukciju stambenih objekata, tako da zavisno od odobrenih sredstava, znači, ima povratnika koji bi se vratili, ali evo kažem, nemaju gdje da se vrati. Znači, prioritet bi bio, znači, ponovna izgradnja, nova izgradnja stambenih objekata na mjestima gdje su bila prije rata, odnosno ukoliko je moguća rekonstrukcija, odnosno obnova nešto što je ostalo od tih objekata. I u narednoj godini se planira sa ulaganjem u održivi povratak, kako sa federalnog, tako i sa kantonalnog nivoa. Ministarstvo je stava da zavisno od iznosa sredstava koji budu odobrena u budžetu Tuzlanskog kantona, da će se realizovati projekti koji su realizovani i do sada, odnosno u 2016. i 2017. godini, sa posebnim akcentom, znači, na ponovo projekte održivog povratka, na infrastrukturu u povratničkim mjestima kako bi se poboljšali uslovi za život, znači, pojednako svim povratnicima, kao i na zatvaranje, znači, kolektivnih centara, odnosno realizaciju projekta CEB2. A kada je riječ o zatvaranju kolektivnih centara, to se očekuje do 2020. godine. Biće izgrađeni stambeni objekti u koji će se smjestiti svi oni koji su trenutno u centrima.